Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijalčić. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su po nalogu nadležnog tužioca odredili zadržavanje do 48 časova za 34-godišnjeg DK iz Stare Pazove zbog postojanja osnovane sumnje da je izvršio krivično delo nasilja u porodici. On se tereti da je u alkoholisanom stanju verbalno, psihički i fizički maltretirao suprugu i maloletno dete. Nakon saslušanja u osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi, osumnjičenom je određen pritvor do 30 dana. U Briselu je održana konferencija Prijatelji Srbije. Premijer Srbije Aleksandar Vučić dočekao je predstavnike svih 28 država članica Evropske unije i napomenuo da je Srbija veoma cenjena u Evropskoj uniji i da postoji podrška reformama i stabilizaciji javnih finansija. On očekuje da prva pregovaračka poglavlja budu otvorena do kraja godine. Govorili smo šta smo uradili, postoji podrška svih zemalja Evropske unije našim reformama i javnim finansijama i nije bilo primedbi po tom pitanju, rekao je Vučić. On je napomenuo da je na skupu govorilo 13 predstavnika različitih zemalja i da podržavaju borbu Srbije za stabilnost u regionu i napore Srbije da se ta stabilnost u regionu i održi. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin izjavio je danas da će resorno ministarstvo kao potencijalno sumnjive proveriti preko 30.000 rešenja za invalidsku penziju. On je naveo da je do sada odrađeno više od 3.000 invalidskih penzija, od toga je oduzeto preko 300 penzija i podneto 16 krivičnih prijava. Od prošle, zaključno sa ovom godinom, mi smo državi uštedili 86 miliona dinara, rekao je Vulin novinarima i podsjetio da postoji zakonska obaveza još od 2003. godine da se na svakih 3 godine vrši revizija invalidskih penzija koja nikada nije sprovedena. Novi zakon o upravljanju rizikom od elementarnih nepogoda i obnovi nakon nepogoda predvideće nadležnosti novog tela koje će naslediti Kancelariju za obnovu i pomoć poplavljenim područjima, rekao je direktor te kancelarije Marko Blagojević, navodeći da je 2014. godina bila godina obnove, a da će 2015. godina biti godina prevencije. Marko Blagojević je novinarima u pauzu Međunarodnog skupa stručnjaka za smanjenje rizika od katastrofa rekao da je u toku izrada novog modela zakona, prenosi agencija Tanja. Nedelja zdravlja usta i zuba obeležava se ove nedelje pod sloganom Osmehni se zdravo, a sprovodi je Institut za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut i Stomatološki fakultet Univerziteta u Beogradu s podršku Ministarstva zdravlja Republike Srbije. Podaci pokazuju da se zdravlje usta i zuba u našoj populaciji poboljšava, rekla je za radioteleviziju Stara Pazova doktorka Milanka Maćerak, specijalista dečije i preventivne stomatologije. Dečiji stomatolozi Staropazovačkog doma zdravlja će tokom ove nedelje u svim predškolskim ustanovama i osnovnim školama na teritoriji opštine organizovati predavanja o značaju očuvanja zdravlja usta i zuba. Udruženje građana Volim Banovce i Udruženje likovnih umetnika Leonardo priredili su zanimljiv program u okviru manifestacije Noć muzeja u Domu kulture u Novim Banovcima. Najpre organizovana čajanka gde su posetioci mogli da pogledaju izložbu pribora za čaj, njegovog pakovanja, kao i da se bliže upoznaju sa kulturom i tradicijom pripremanja i ispijanja čaja u raznim zemljama. Također su mogli da se fotografišu u tradicionalnoj japanskoj nošnji i saznaju nešto više o odnosima prema čaju u toj zemlji. Program su upotpunili učenici osnovne škole Nikola Tesla koji su slikali čajem u okviru dečije kreativne radionice. Naravno, uz razgledanje i fotografisanje mogle su se konzumirati razne vrste čajeva. Druga tema bila je život stanovništva za vreme 2 svetska rata u okviru koje je profesor Milorad Babić održao predavanje o životu lokalnog stanovništva u tom periodu, a u holu su bile izložene fotografije iz 1. i 2. svetskog rata sa svih prostora. U galeriji Leonardo, osim tradicionalne godišnje kolektivne izložbe članova udruženja, posetioci su uživali u koncertu klasične muzike koju je izveo trio Romantika i poetskom recitalu Milke Ižugin. U nastavku u vesti govorimo o sportu. U 26. kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Dunava poraženi su u Starim Banovcima od Banata iz Zrenjanina sa 1-0. Radnički iz Nove Pazove igrao kao gost protiv Sente 1-1. Omladinac je u 26. kolu Novosadsko-Sremske lige u Novim Banovcima savladao u opštinskom derbiju Jedinstvo iz Stare Pazove sa 5-3 i 4 kola pre kraja obezbedio titulu.
Sremac je u Vojki pobedio Slogu iz Erdevika sa 2-0. U 27. kolu Srpske lige Hajduk 1925 Podunavac iz Belegiša pobedio je u Vrdniku Rudara sa 3-2, a Jadran je u Golubincima izgubio od Partizana iz Vitojevaca sa 1-0. U 27. kolu druge Sremske lige Sloga je u Krnješevcima izgubila od Graničara iz Kuzmina sa 3-1. A vreme sutra pretežno sunčano i veoma toplo, posle podne i uveče jači razvoj oblačnosti, a bit će uslova i za lokalne i kratkotrajne pljuskove sa grmljavinom. Duvaće je slab do umeren jugoistočni veter, a bit će i u pojačanju. Minimalna temperatura oko 13, a maksimalna dnevna do 30 stepena. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.